Na Internacionalnom univerzitetu magistar Moamer Zukorlić odbranio je doktorsku disertaciju na temu Akademija, nastanak, razvoj i značaj sa posebnim osvrtom na Bošnječku akademiju nauka i umjetnosti. Disertacija je branjena pred komisijom u sastavu doktora Refika Šećibovića, predsjednika komisije, doktora Muhameda Filipovića, mentora, i doktora Envera Halilovića, člana komisije. Uvodno riječ o doktorskoj disertaciji i biografiju kandidata iznio je predsjednik komisije profesor dr. Efik Šećibović, a potom je referat o ocjeni disertacije podnio mentor profesor dr. Muhamed Filipović. Iz komisije ocjenili da je kandidat zadovoljio uvjete doktorske disertacije na osnovu dugogodišnjeg naučno istraživačkog rada u ovoj oblasti. Zatim je predsjednik komisije pozvao kandidata da podnese ekspoze o radu a po završetku komisija je saopćila odluku o uspješno odbranjenoj doktorskoj disertaciji, čime Muamerzu Zukorlić stiče zvanje doktor humanističkih nauka, uža oblast kulturološke nauke.